Težak je put od vjetra do žice, kaže Ljubiša Bošković iz kompanije System Montenegro, koja je uz Siemens Engineering partner fondu Alcazar Energy iz Luksemburga u projektu Vjetroelektrana Bijela. Ja ne poznajem ni jednu državu koja je bogata, a da nije iskoristila svoj potencijal. Zato smo mi tu, ljudi koji osmisle ideju, ljudi koji naporno rade, ljudi koji se trude da donesu ozbiljne investicije u ovim teškim vremenima. Biće teško. Kolega mi kaže da možemo početi da gradimo početkom 2025. A probat ćemo da to bude i ranije. Ali donesimo oko 200 miliona dolara stranih direktnih investicija u vašu zemlju i 800 lokalnih radnih mjesta. Te projekat pun pogodak ocijenio je premijer Dritan Abazović jer je, kako kaže, energetika najveća razvojna šansa Crne Gore. Navodi i dodatne razloge. Mi sve činimo da svoju zemlju brendiramo kao zelenu destinaciju, što znači da svi projekti koji podrazumijevaju proizvodnju zelene energije u nekom narednom periodu imaće punu podršku vlade Crne Gore i tretiraće se kao prioritetni. Treće, zato što je ovaj projekat opredeljen da bude na sjeveru države, u Šavniku, u opštinama koje, nažalost, zbog svega što se dešava, imaju skromni ekonomski razvoj i ovo su im velike šanse da uhvate zamah. Također, gotovo sva električna energija koja bude proizvedena u vjetroparku Bijela će se izvoziti. A znate da mi imamo problema kada je u pitanju balans između uvoza i izvoza i Crna Gora ima ambiciju da do 2030. godine taj disbalans koji trenutno postoji na neki način ublaži. Vjerovatno ga ne može eliminisati, ali definitivno da ga ublaži. Još jedna stvar koja je veoma važna jeste da naša se pretenzije da se struja prodaje zemljama Evropske unije, stoga su ambicije i želje da do 2027. godine dupliramo kapacitet podvodnog kabla koji će omogućiti brzu tranziciju prema Italiji, a onda i prema drugim zemljama Evropske unije. Iz kompanije Alcazar Energy poručili su da za električnu energiju proizvedenu u Šavniku već imaju zainteresovane kupce.